Čitajući Sveto pismo, pred našim očima prolaze mnogi istaknuti likovi. U mnogim stvarima oni nam mogu poslužiti kao uzor. I u svom detinjstvu imao sam neke biblijske heroje. Svakako da mnogo trenutaka inspiracije i ohrabrenja možemo dobiti posmatrujući njihov život. Večni Bog brinuo se za biblijske heroje. Večni Bog brine se i danas za mene i za vas. I za naše najosnovnije, ali i za one, kako ih mi vidimo, složenije potrebe. Bog se nije udaljio od ljudskog roda. Uvek je ostao isti, uvek sa ispruženom rukom ka nama koji se nalazimo na ovome svetu. A svet u kome živimo pun je iskušenja i prepreka, pun nepravde, pun neizvesnosti. I često se pitamo da li baš mora biti tako, da li baš na ovaj način moj život treba da se vodi, da li baš na ovaj način ja mogu nastaviti dalje. Često ljudi misle da nema izlaza i da su sve mogućnosti koje su imali u svom životu nestale. Često mislimo da smo prepušteni sami sebi, da smo dostigli naše limite i da treba da budemo zadovoljni mestom koje zauzimamo. Za jednog čoveka koji želi više, za jednog čoveka koji se nadao možda nečemu većem, Sveto pismo je prava knjiga. Knjiga koja pokazuje kakav je odnos između Boga i čoveka. Gde sam ja u Božjim očima? Gde je moje mesto? Koja je moja svrha? I kakvi su Božji ciljevi sa mnom? Da li sam ja jedno zrnce u moru peska? Ili sam ja kao ličnost poseban, nezamenljiv i vrlo primetan? Kada razmišljamo o Božoj brizi za nas, sigurno da ćemo posmatrati prelomne trenutke u našem životu i na osnovu toga možda doneti neki svoj lični sud o tome da li je Bog bio naš saputnik ili ne. Međutim, Sveto pismo nam otkriva da je Bog onaj koji se neprestano brine za svakog pojedinca. Ali kada razmišljamo o Božoj brizi, o njegovoj spremnosti da hodi sa nama, kako doživljavamo sebe? Da li cenimo sebe i da li cenimo druge? Da li smo spremni da zavirimo u svoj život i da damo jedan iskren odgovor? Želim danas da iz Svetog pisma čitamo odlomak koji se nalazi u Evanđelju po Marku. U pitanju je 9. glava od 30. do 37. stiha. Izisavši odande iđehu kroz Galileju i nešćadijaše da ko dozna. Jer učaše učenike svoje i govoraše im da će se sin čoveči predati u ruke ljudske i ubiće ga, i pošto ga ubiju, ustaće treći dan. A oni ne razumevahu reči i ne smedijahu da ga zapitaju. I dođe u Kapernaum i kad beše u kući, zapita ih, šta se prepiraste putem među sobom? A oni mučahu jer se putem prepiraše među sobom ko je najveći. I sedavši dozva dvanaestoricu i reče im, koji hoće da bude prvi, neka bude od sviju najzadnji i svima sluga. I uzevši dete, metnu ga među njih i zagrlivši, reče im, ko jedno ovako dete primi u ime moje, mene prima, ako mene primi, ne prima mene, nego onoga koji me je poslao. Šta je Isus želeo da poruči svojim najbližim sledbenicima i šta želi da nama poruči kroz ovaj događaj? O usamljenosti, o odbačenosti, o lutanju govore mnoge pesme i priče.
I Biblija govori o strahu koji svaki čovjek posjeduje. O strahu da će biti marginalizovan i da će biti neprimećen. Mi se borimo protiv toga da ne budemo niko. Svako želi da bude nešto, u najmanju ruku da bude neko. Trudimo se kako bismo se izdigli iznad proseka, kako bismo pobegli iz anonimnosti i postali neko. Možda novi radnik u firmi ostaje će mnoge sate prekovremeno i biti predan posebno u svom poslu kako bi ga njegove poslovođe primijetile. Ljudi čine različite, neverovatne stvari kako bi se pojavili na televiziji ili postali poznati na internetu. Na društvenoj lestvici mnogi se penju zbog sopstvenih težnji da izgrade jedan nov identitet. Neki ljudi, dobrostojeći, pomažu izgradnju zgrada koje nazivaju zadužbinama, očekujući da će i nakon završetka njihovog života još dugo misao o njihovom postojanju živjeti kroz to njihovo delo. Deca će često biti nestašna samo da bi privukli pažnju roditelja i svoje okoline. Čak će ići dotle da budu i izgrađeni kako bi bili prepoznati. Bolje je biti izgrađen nego neprimećen. Kao da ljudi viču, primeti me, prepoznaj me, ja sam neko. Pre nekoliko godina na zidu jedne stare napuštene kuće koja se nalazila pored autoputa stajao je grafit sastavljen od jednostavnih reči. Ja sam ovde neko. Ko je vredan danas? Ko je vredan u ovome svetu? I ko je vredan u Božjim očima? Koja su božanska merila i da li se ona razlikuju od merila ovoga sveta? Odgovor na ovo pitanje nalazimo u jedinom mestu gde možemo sa sigurnošću čuti Boži glas. Nalazimo izveštaj kroz život Isusa Hrista. U liku Isusa Hrista mi imamo posebno otkrivenje o božanskom karakteru. I ovaj odlomak iz Markovog evanđelja koji smo čitali ilustruje kako Isus vrednuje ljude. Isusovi najbliži saradnici ili učenici su žarko želeli da budu priznati. Oni su želeli da budu oni koji će se istaći iz velikog mnoštva koje je išlo za Isusom. Sama bliskost koju su uživali sa Isusom nije im bila dovoljna. Čeznuli su za nečim posebnim. I ovdje ih nalazimo na jednom putovanju iz pokrajine koja se zvala Galileja, kako putuju zajedno sa Isusom. I tokom tog putovanja Isus im govori o događajima koji će se ubrzo odigrati. Isus otvoreno svojim najbližim sledbenicima govori o izdajstvu, o patnji i o svojoj smrti. Ali uši učenika kao da su bile zatvorene. Njihove težnje i njihova razmišljenja bila su usmerena na drugu stranu. Učenici su, čim se Isus malo udaljio i možda su pomislili da ne može najbolje čuti njihov razgovor, započeli jednu veliku debatu. Debatu u kojoj je trebalo da se otkrije ko će od njih biti najveći. Ta debata ubrzo se pretvorila u jednu vrstu rasprave i u toj raspravi svaki od učenika tvrdio je da će u novom carstvu, carstvu koje će osnovati Isus Hristos, upravo on biti najistaknutiji. I pošto je ova rasprava poprilično potrajala, možemo reći da su i osjećanja učenika bila povređena, dok su iznosili svoje argumente i slušali kritike drugih o tome gdje je njihovo mesto. Svako se trudio da istakne sebe i da pokaže zašto treba da ima veći značaj u carstvu koje dolazi. A nekada, kada čitamo Sveto pismo, kao da odjednom se susretnemo sa ironijom, kao da izroni ni iz čega.
Isus govori o patnji, o mučenju, o stradanju, o svojoj otkupiteljskoj žrtvi. A oni koji su mu najbliži, to ne komentarišu, već se trude da dokažu jedni drugima kako zaslužuju bolje mesto u carstvu. I zaista ovo je neverovatan kontrast. Okružen baš ovakvim prijateljima, Isus kreće da se suoči sa velikim iskušenjima. Međutim, ovaj događaj ne završava se raspravom učenika. Nema zaključka, jer zaključak daje Isus Hristos kroz jednu važnu životnu pouku koju i mi treba da naučimo. Kako je Isus dao ovu pouku? On bira jedno dete, postavlja ga na sredinu i daje reči koje su jasno pokazale gde je mesto u Isusovom carstvu svakog pojedinca. Osvrnut ćemo se kratko na položaj dece u Isusovo vreme. U prvom veku naše ere u kojem je Isus živeo, svet je bio svet odraslih. Deca su bila nemoćna i u potpunosti su zavisila od svojih roditelja. Neko će možda pomisliti da je isto i danas. Međutim, položaj dece u Isusovo vreme bio je daleko komplikovaniji. Deci se nije dozvoljavalo da u društvu odraslih samostalno uzimaju reč, niti da izražavaju sopstvene želje. Trebali su da se drže po strani i samo ako bi ih oslovio neko od starijih, onda su mogli da odgovore. Verujem da su neki od nas i čuli priču o izgubljenom sinu. Ta priča takođe je ispričana u Bibliji i lično smatram da je to možda i najlepša priča koju sam ikada čuo. Jedna od zapanjujućih stvari koje vidimo u tom događaju je to što kada se izgubljeni sin vraća svom domu i ocu koga je nekada ranije prezreo, otac trči ka njemu. Toliko je ta ljubav i čežnja za ponovnim sastankom velika da se otac ne ustručava da istrči na susret svom voljenom sinu. Međutim, to je bilo sasvim neprihvatljivo u vreme kada je Isus živeo i kada je ova priča i ispričana. Nijedan otac koji je držao do sebe i do svog dostojanstva nikada ne bi trčao u susret svome sinu. Naprotiv, dete bi uvek došlo ponizno i sa poštovanjem ka svome ocu. Ali ovaj otac učinio je izuzetak i odlučio je ne samo da primi nazad svog sina, već da mu istrči na susret. I upravo ova slika pokazuje kakav je povratak jedne ostavljene duše, jednog čoveka koji je grešio nebeskom ocu. Isus je često koristio priče i često je koristio slikovite primere pomoću kojih bi svojim sledbenicima i svojim slušaocima lako predstavio nauku o carstvu nebeskom. Isus uzima jedno dete i postavlja ga na sredinu. I onda usledile su iznenađujuće reči. Ko jedno ovakovo dete primi u ime moje, mene prima. A ko mene primi, ne prima mene, nego onoga koji je mene poslao. Šta je Isus ovim želeo da kaže? Kakva je poruka sažeta u ovim rečima koji su trebali da čuju Isusovi najbliži sledbenici, a potom i svi Hristovi sledbenici kroz mnoge vekove? Da li je Isus želeo da stavi samo tačku na prepirke njegovih učenika o tome ko je najveći u carstvu nebeskom? Da li je Isus imao ovo za cilj? Svakako da je njegova namera bila da ne troše uzaludno vreme na ovakve rasprave. Ali ono što je posebno želeo da istakne je da vi i ja, a u toj prilici Hristovi učenici, trebaju da se odrede prema onima koji predstavljaju ljude na margini. Kakav je naš odgovor prema onima koji su smatrani za neugledne? Učenici su se prepirali oko toga ko je najveći u carstvu nebeskom.
I Isus postavlja jedno dete koje pripada grupi nevidljivih. Ono koje treba da bude po strani, u sam centar, i kaže im: budite kao ovo dete. Postanite kao ovo dete. Dete koje još uvek nije priznato kao ravnopravni član društva. Postanite kao ovo dete za koje odrasli žele da bude neprimetno. Isus želi da kaže kroz ovaj jednostavan primer i da istakne jednu snažnu poruku, da se nevidljivi ljudi, ljudi koji su na margini, nalaze svuda oko nas. I čak šta više, Isus ide dalje i želi da kaže da su takvi ljudi izuzetno važni. Ko su nevidljivi ljudi? Ko su oni koji su odbačeni i koji su skrajnuti? Ko su oni koji se nalaze u senci? Vaš i moj svet ispunjen je upravo ovakvim ljudima. Onima koje svet smatra za nevažne. Onima koji su niko. Isus želi da nam kaže da oni koji su nevidljivi su izuzetno važni. Način na koji postupamo sa nevidljivim ljudima učinit će razliku. Čak šta više, način na koji postupamo sa nevidljivim ljudima pokazat će kakav odgovor dajemo Isusu Hristu. Da li ga prihvatamo kao spasitelja ili i njega smatramo za jednog prolaznika kroz ljudsku istoriju. Jedan pisac rekao je da su u Božjem carstvu ljudi najvažniji, jer će sve vlasti i institucije vremenom nestati, ali će Božji ljudi zauvek ostati. Oni koji žele da žive u skladu sa naukom Evanđelja, oni koji žele da istražuju Božju reč, oni koji žele da žive po Svetome pismu, su oni koji će zauvek ostati. Isusova poruka je vrlo važna za nas danas. Važno je kako se ophodimo prema onima u čijoj sredini živimo. Posebno prema onima koji su u opasnosti da budu nevidljivi. Naš odgovor pokazuje da li primamo Boga u svoje srce i da li mu verujemo ili ne. Nije dovoljno da pazimo samo na Božja obećanja. Nije dovoljno da pazimo samo na moralnost. Važno je i da naše srce bude otvoreno za nevidljive ljude ovoga sveta. Oni sa kojima se susrećemo svakoga dana, a čije potrebe često nismo sposobni da uvidimo. Kako postupamo sa onima koji su niko, pokazuje i kako u stvari primamo nauku o Isusu Hristu koji je spasitelj čitavog ljudskog roda. Možda svet ne vidi dobro nevidljive ljude, ali Božji sledbenici su oni koji žele i čeznu da vide dobro Boga. Ako žele da vide dobro Boga, Božji sledbenici trebaju da imaju oči, oči koje primećuju nevidljive ljude. Bog nas ne vrednuje po ljudskim merilima. Bog nas ne vrednuje po kategorijama koje su dominantne u današnjem društvu. Od nas očekuje da ne pravimo razlike i da čuvamo i pazimo nevidljive ljude. Uvek je bilo nevidljivih ljudi. U Isusovo vreme njihov broj je bio izuzetan. Duhovna i politička elita onoga vremena zgražavala se nad Isusovim ponašanjem, zgražavala se nad Isusovim društvom, zgražavala se nad vremenom i pažnjom koju je Isus ukazivao najnižim staležima stanovništva. Dok je hodao ovom zemljom, Isus Hristos nedvosmisleno je kroz svoj život pokazao šta znači voleti i poštovati sve ljude jednako. Najveći deo svog vremena Isus Hristos provodio je u društvu svojih učenika. I sam izbor učenika pokazuje kakva su merila Isusa Hrista i kakva merila vladaju u Božjem carstvu. Najodaniji sledbenici Isusa Hrista imali su svoje probleme, imali su svoje zablude, imali su svoje mesto u društvu pre nego što su susreli Isusa Hrista. Bili su ljudi koji su bili na margini.
ili su podcenjivali ili su precenjivali sebe upoznajući Isusa. I upravo odatle dolazi njihova velika želja da se izdignu iznad proseka, da konačno zauzmu neko istaknuto mesto, mesto ministra u Božjem carstvu, mesto ministra u kome će oni uživati. A oni, sve do susreta sa Isusom Hristom, bili su neobrazovani i ljudi na dnu društvene lestvice. Velika većina Isusovih učenika bili su ribari. Povodom važnih pitanja u društvu nisu bili konsultovani. Na narodnim zborovima nisu imali prvi pravo glasa. Živjeli su u jednom malom krugu, u krugu u kome su se stalno kretali, u krugu kome su bili ljudi poput njih. I onda, dok je okolina smatrala da može bez njih, da su oni ljudi koji zauvek trebaju da ostanu na margini, nakon sudbonosnog susreta sa Isusom Hristom, njihov život se menja iz korena. I ne samo da shvataju da su deo nečeg većeg, već i njihova mašta počinje da radi. I ljudi koji su čuli Hristov poziv nisu u potpunosti shvatali prirodu njegovog carstva i otud toliko vremena i energije trošili su u besmislene rasprave ko je najveći u carstvu nebeskom. Jedan od Hristovih učenika bio je Matej koji dolazi iz redova carinika. Ljudi koji su bili korumpirani, koji su potkradali sopstveni narod i koji su bili vrlo omraženi u društvu. Ali upravo ovakvog čovjeka Isus Hristos je prepoznao i pozvao k sebi. I upravo ovakav čovjek došao je i postao Hristov sledbenik. Matej, kao i drugi, oberučke je prihvatio Isusa. Ali Matej, kao i drugi Hristovi sledbenici, trebao je da nauči mnogo važnih pouka pre nego što će shvatiti prirodu Hristovog carstva. Upravo preko jednog ovakvog čoveka, nekadašnjeg carinika, mi smo saznali mnogo toga o Isusu Hristu i on je pisac jednog od četiri evanđelja. Svakog od svojih učenika s izuzetkom izdajnika Jude, Isus Hristos je transformisao, preobrazio svojom ljubavlju i svojim savetima. I to samo zato što su dozvolili da ih menja. I to samo zato što su odlučili da Isus Hristos ima preimućstvo na svim dotadašnjim uzorima u koje su oni gledali. Danas, kada bi se pojavila među nama grupa ribara i zatražila svu pažnju ovoga sveta zato što želi da saopšti određenu poruku, veliko je pitanje ko bi ih slušao. Možda bi ih ljudi ismevali, možda bi ih gledali sa nipodaštavanjem. U Isusovo vreme upravo grupa ribara nosila je istinu o spasitelju sveta, o samom Isusu Hristu. Isus Hristos od slabih i beznačajnih ljudi onoga vremena, od nevidljivih ljudi, čini najveće propovednike, ljude koji su ondašnji civilizovani svet usmerili na jednu novu stranu, ka nauci evanđelja. Ne zato što su bili posebno sposobni, ne zato što su bili dovoljno uporni, već zato što su bili promenjeni kroz delovanje Isusa Hrista. Upravo kroz delovanje Isus Hristos pokazuje šta znači ravnopravnost i jednakost. Sila koju je posjedovao korišćena je na takav način da je približavala ljude, da je gradila mostove i ulivala novo poverenje. Kada je čovjek siguran u Božjim rukama, onda on dobija saznanje o sopstvenom putu, saznanje o sopstvenoj vrednosti i dobija jednu novu nadu, novu želju da nastavi dalje, sada kao jedan čovjek koji ima više ciljeve. Ako dopustimo Isusu Hristu da nas vodi, sigurno da ćemo postati novi. Međutim, u ovome svetu mnogi su još uvek nevidljivi. Svako može posmatrati sebe i zaključiti da je beznačajan, da nije dovoljno vredan, da je niko
i u svojim i u tuđim očima. Možda se i mi možemo naći u ovoj grupi. Možda i mi možemo osjetiti preke poglede naše okoline. Možda i mi nikada ne možemo doći do reči ili nikada ne budemo oni čiji se savet traži. Možda i mi ulažemo neke napore koji se na kraju ispostave kao uzaludni. Ako smo ikada hodili putem beznađa, ako smo ikada želeli nešto više i ako smo ikada čeznuli da budemo prepoznati, poslušajmo reči koje je Isus izrekao u Evanđelju po Mateju u 11. poglavlju u 28. stihu. Isus kaže: "Hodite k meni svi koji ste umorni i natovareni i ja ću vas odmoriti." Niko nas ne može primiti ka sebi kao što Otac može. Niko od nas ne može načiniti posebne ljude kao što to može naš nebeski Otac. Niko ne može olakšati naš teret, niti nam dati utehu i izlečiti sve naše boli kao što to može nebeski Otac. Onaj koji veruje u nas, nudi nam svoju ruku i želi da nam kaže da smo važni. U Hristu nema odbačenih, u Hristu nema manje važnih, u Hristu nema ljudi koji su nevidljivi, u Hristu nema onih koji misle da su niko. Kraj Isusa Hrista i ribari i carinici i ljudi drugih profesija postaju neko. Isus Hristos svakome daje značaj i vrednost. Ja vas pozivam da ne budemo više u dilemi, već za svoje poverenje poklonimo Isusu Hristu. Neka On bude onaj koji će našem životu dati poseban značaj. Neka bude On onaj koji će nas osloboditi svih stega. Neka On bude onaj koji će nam pokazati da nismo nevidljivi ljudi.